Do kraja nedelje oko 1500 učenika od 5. do 8. razreda pirotskih osnovnih škola obići će planetarijum. Uz veliko oduševljenje učenici prate slike zvezdanog neba i ostalih objekata u Vasioni uz predavanje stručnjaka iz Centra za promociju nauke iz Beograda. Videli smo planete, sazvežđa, zvezde, sunčev sistem i takve stvari, bile baš lepo. Pa, mnogo je bilo zanimljivo, videli smo zvezde, planete i naučio sam nešto novo što nisam do sada znao. To je super, videli smo sve zvezde, sazvežđa, planete, satelite, bilo je baš zanimljivo. Ovaj projekat deo je programa participativnog budžetiranja koji je rezultat većeg uključivanja građana u proces donošenja odluka o trošenju sredstava prikupljenih po osnovu poreza na imovinu. Program reforme poreza na imovinu finansira Švajcarska agencija za razvoj kao pomoć lokalnim samoupravama za efikasniju naplatu poreza na imovinu. Imamo situaciju da oko 20% ljudi ili nepokretnosti nisu evidentirani i ne plaćaju onda porez. I to naravno nije dobro jer svi ostali građani koji plaćaju porez, sa kojim se onda mogu realizirati projekti na lokalu da se ulepšava grad, da se renovira nešto ili kupi ili asfaltira neka ulica, to onda samo financira jedan deo građana. I s toga smo mi opštinama, tako i gradu Pirot, pomogli da oni efikasnije naplate taj porez, da prošire obuhvat, drugim rečima, da one nepokretnosti koje nisu evidentirani, da oni uđu u evidenciju i da ti građani uplaćaju taj porez i oni što dobiju na uplatnicu da zaista izmire svoje obaveze. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da se u lokalni budžet godišnje od poreza na imovinu slije oko 230 miliona dinara, od čega 110 miliona od poreza na imovinu fizičkih lica. Hvaljam se također i projektu koji finansira švedska vlada, koji su do sada finansirali 12 popisivača. Mi smo na taj način povećali obuhvat objekata koji smo popisali i na koji naplaćujemo porez na imovinu. Negde oko 190.000 kvadrata novog prostora će u toku 2019. godini biti obračunato i naplaćeno, a to je negde 10 do 15% više prihoda nego 2018. Na taj način sve građane Pirota dovodimo u isti položaj. Oni koji redovno plaćaju, njima se zahvaljujemo, i oni koji su možda krili do sada neke kvadrate koji nisu bili pod naplatom poreza na imovinu. Bitno je da mi stopu poresku nismo menjali, da cene nismo menjali, nego da boljom naplatom i većim obuhvatom imamo povećani prihod i iz tog prihoda želimo da investiramo i u sve delove našeg grada za sve što je nama potrebno. Do kraja godine, kao deo ovog programa, osim mobilnog planetarijuma, biće realizovan i projekat uređenja platoa u selu Trnjana. Program reforme poreza na imovinu grad Pirot realizuje u saradnji sa Švajcarskom agencijom za razvoj i saradnju, Ministarstvom financija i Stalnom konferencijom gradova i opština od 2017. godine. Participativno budžetiranje u Pirotu primenjuje se već 5 godina.